Posle svima u ovom videu radimo mesnu vrednost cifre, kao i zapisivanje brojeva u obliku zbira proizvoda, jednocifrenog broja i dekadne jedinice. Prvi zadatak. Sledeće brojeve napiši u obliku zbira proizvoda jednocifrenog broja i dekadne jedinice. Ajmo prvo svakoj cifri da odredimo mesto. Dakle, 6 je jedinica, 0 je desetica, 9 je stotina i 7 je jedinica hiljade. Dakle, imat ćemo 7 puta, pošto je jedinica hiljade, dakle, bit će puta hiljadu, jedna hiljada, pa imamo plus 9 je stotina, što znači 9 puta 100, plus 0 je desetica, 0 puta 10, i na jedinici imamo 6, 6 puta 1. I ovako smo zapisali, dakle, u obliku proizvoda. Idemo pod B, 35.411. Cifra 3 je sada desetica hiljada, a cifra 5 jedinica hiljada. Što znači da ćemo imati, s obzirom da imamo desetice hiljade, to je 10.000, 3 puta 10.000 plus 5 puta 1.000. Pa imamo plus 4 je stotina, 4 puta 100, 1 je na mestu desetice, 1 puta 10 i cifra 1 također na mestu jedinice, 1 puta 1. Od C imamo 803.356. Dakle, sad imamo stotine hiljade, desetice hiljade, imamo jedinice hiljade, tako da je 800.000. Kad kažemo 800.000, dakle to je 8 puta 100.000. Pa plus, na mestu desetica hiljada je 0, pa ćemo imati 0 puta 10.000. Plus, na mestu jedinice hiljada je 3, 3 puta 1.000. Plus, 3 je i na mestu stotine, 3 puta 100. Plus 5 puta na mestu desetice je petica, pa je to 5 puta 10. I plus na mestu jedinice je 6, 6 puta 1. I još jedan broj, 800.001. Dakle, imamo opet stotine hiljade, to je 8. 8 puta 100.000. Pa imamo plus desetice hiljade, imamo 0. Plus hiljade takođe 0, stotine 0, 0 puta 100, na mestu desetice je opet 0 i na mestu jedinice je 1, pa ćemo imati 1 puta 1. I ovim smo, dakle, završili ovaj prvi zadatak. Idemo na drugi. Zapiši jednim brojem svaki od sledećih izraza. Dakle, imamo puta hiljadu, što znači da je ovo na mestu jedinice hiljade. Ovo je stotina, ovo će biti desetica, a ovo će biti jedinica. Što znači da je to 8, 0, 5, 0 puta 1, dakle 0, 8050. Drugi broj imamo puta 10.000, dakle ovo je desetica hiljada, ovo je jedinica hiljada i onda imamo stotine, desetice, jedinice. Pa je to 5, 6, 8, 0, 2, 56.802. I sad imamo 900.000, dakle 100.000, dakle ovo 9 je na mestu stotina hiljada, na mestu desetica hiljada nam je 0, na mestu jedinica hiljada je broj 3, na mestu stotina je broj 2, na mestu desetica 3 i na mestu jedinica 0. Dakle, 903.230 je traženi broj. Treći zadatak kaže: najmanji šestocifreni broj zapisan različitim ciframa zapiši u obliku zbira proizvoda jednocifrenog broja i dekadne jedinice. Dakle, najmanji šestocifreni broj će sigurno da počne sa jedinicom. Dakle, ne možemo da krenemo sa nulom, jer to neće onda biti
šestocifren, nego krećemo sa jedinicom, a nulu ćemo staviti odmah posle toga. Pošto cifre ne možemo da ponavljamo, dakle sledeći će biti 2, pa 3, pa 4 i na kraju 5. Dakle, to je 102.345. I sad ovaj broj treba da zapišemo, dakle, kao i maloplej u obliku zbira proizvoda jednocifrenog broja i dekadne jedinice. Dakle, imamo stotine hiljade, pa će biti 1 puta 100.000 plus desetica hiljade je nula, nula puta 10.000. Koliko imamo hiljade? Imamo 2 puta 1.000, stotine imamo 3, 3 puta 100, plus desetice imamo 4 i plus jedinice imamo 5. I ovim smo rešili ovaj zadatak. Četvrti zadatak po redu. Zapiši broj koji ima 5 desetica 1.000, 7 stotina, 8 desetica i 9 jedinica. Dakle, 5 desetica 1.000, to bi bilo 5 puta 10.000, odnosno 50.000. Dakle, to će biti 5, pa na mesto jedinica 1.000 stavljamo nulu jer ih nemamo. I onda imamo 7 stotina, 8 desetica i 9 jedinica, pa je to 50.789. Pod B, 800.000, 3 desetica i 4 jedinica. Kada bi ovo pisali u obliku proizvoda, to bi bilo 8 puta 100.000. Dakle, nemamo desetice hiljade, pa je to nula. Nemamo jedinice hiljade, pa je to isto nula. Nemamo ni stotine, pa je to isto nula. I sad imamo 3 desetice i 4 jedinice. Pa kako će izgledati ovaj broj? Dakle, 8, 0, 0, pa 0 i na kraju imamo 34. Dakle, 800.034. To je bilo sve za ovaj video. Pozdrav!